Poslanica Kološanima, 4. glava. Gospodari, činite robovima što je pravo i pravično, znajući da i vi imate gospodara na nebu. Budite istrajni u molitvi, bdite u njoj sa zahvaljivanjem, moleći se ujedno i za nas, da nam Bog otvori vrata za reč, da kažemo Hristovu tajnu, za koju sam i ja svezan, da je objavim onako kako moram reći. Mudro živite prema onima koji su napolju, iskorišćavajte svoje vreme. Vaša reč neka je uvek ljubazna, solju začinjena, da znate kako vam treba svakom pojedinom odgovarati. Završni pozdravi. O mojim prilikama obavestit će vas Tihik, dragi brat i verni služitelj i saslužitelj u Gospodu, koga sam baš zato poslao da doznade kako smo mi i da uteši vaša srca zajedno sa Onisimom, vernim i dragim bratom koji je jedan od vaših. Oni će vas obavestiti o svemu što se ovde zbiva. Pozdravlja vas Aristarh, moj drug u sužanjstvu, i Varnavin nećak Marko, za koga ste primili uputstva, ako vam dođe, primite ga. I Isus zvani Just, iz obrezanja, ovi su jedini koji mi pomažu za carstvo Božje i koji mi se nađoše za utehu. Pozdravlja vas vaš zemljak, Epafras, služitelj Hrista Isusa, koji se jednako bori za vas u molitvama, da biste vi, kao savršeni i potpuno osvedočeni, mogli ostati u svemu što je volja Božija. Ja naime svedočim za njega da se mnogo trudi za vas i za one u Laodikeji i za one u Jeropolju. Pozdravlja vas, dragi lekar Luka i Dimas. Pozdravite braću u Laodikeji i Nimfana i crkvu u njegovu domu. I kad se ova poslanica pročita kod vas, postarajte se da se pročita i u Laodikejskoj crkvi, a i vi da pročitate poslanicu iz Laodikeje. Kažite Arhipu, pazi na službu koju si primio u Gospodu da je ispuniš. Pozdrav mojom rukom, Pavlovom. Sećajte se mojih okova, blagodat sa vama.